Gradonačelnik Miloš Vučević je rekao da Novi Sad mnogo ulaže u efikasnost i digitalizaciju administrativnog aparata, naglašavajući da naš grad prednjači u Srbiji kada je reč o brzini izdavanja građevinskih dozvola. On je također istakao da je Novi Sad izuzetno jaka IT zajednica sa snažnom podrškom Fakulteta tehničkih nauka i da kao univerzitetski centar proizvodi izuzetno stručne kadrove. Među članovima Nordijske poslovne alijanse bili su predstavnici kompanija Telenor, Volvo, Kufri kao i ambasada Danske i Švedske. Ambasador Ikone naglasio je da alijansa broji 50 članova i da se redovno sastaju kako bi adekvatno odgovorili svim izazovima sa kojima se nordijske firme susreću u svom poslovanju. Gradonačelnik Vučević i ambasador Ikonen složili su se da je od velikog značaja za razvoj poslovnog ambijenta logistička podrška kompanijama od strane državnih poslanika i diplomata. Ambasador se zahvalio gradonačelniku na prijemu i razgovoru o konkretnim pitanjima važnim za tu oblast.